Poštovani gledalci, pratite Infoblog i u Eko televizije. Moje ime je Laura Opačić. Na samom početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. 11 subotičkih preduzetnika dobilo start-up kredite. Jedan od njih je i proizvođač betonskih kocki. Opština će proglasiti elementarnu štetu od suše. Poljoprivrednici odustali od blokada puteva. U Subotici više od 12.000 ljudi boluje od dijabetesa. Lekari preporučuju redovne kontrole i zdravu ishranu. Kako će ove zime izgledati plava fontana i da li će biti pretvorena u kafić, istražuje U-Eko. U Ministarstvu za ekonomiju i regionalni razvoj potpisan je ugovor o dodeli sredstava za start-up kredite u Subotici. 11 subotičkih preduzetnika dobilo je kredit sa grace periodom od 12 meseci i sa 1% kamate. Predstavnici stranke G17+ posetili su proizvođača betonskih kocki kome je odobren start-up kredit. Srećko Ćirjaković bavi se proizvodnjom betonskih kocki za popločavanje trgova, dvorišta i drugih prostora. Njemu je odobren kredit u visini od 2 miliona i 400.000 dinara za kupovinu nove mašine sa kojom bi pravio sasvim drugačiju tehnologiju betonskih elemenata. I više se neće morati vibropresovane kocke uvoziti iz Hrvatske, nego će se moći kupiti u Subotici. Ova mašina će nam doprineti u tom smislu mnogo veći kapacitet, neuporedivo veći kapacitet koji će zadovoljiti potrebe i potrebe grada za proizvodnju 5000 kvadrata. Danas trebalo bi mi negde oko 160 dana da napravim 5000 kvadrata. Ova mašina će to uraditi za 10 dana. Kada na proleće bude kupljena mašina sa novom tehnologijom, bit će zaposlena 4 radnika, jer je toliko potrebno da se upravlja mašinom. Prilikom dodele start-up kredita u ministarstvu su se trudili da budu uključene razne oblasti proizvodnje. Uglavnom, preduzetnici koji su konkurisali na ovaj kredit se bave proizvodnjom u oblasti građevinarstva, hemijske industrije, zatim metalne industrije i industrije prerade drveta. Ministarstvo za ekonomiju i regionalni razvoj je subotičkim preduzetnicima dalo 100.000 evra u vidu start-up kredita. Ovo je samo jedan od načina da se pomogne preduzetnicima i ujedno smanji nezaposlenost u Srbiji. Predsjednik opštine Subotica Geza Kučara danas se sastao sa predstavnicima Udruženja poljoprivrednika i razgovarao kako da im se pomogne. Dogovoreno je da lokalna samouprava sušu proglasi elementarnom nepogodom i da iz budžeta izdvoji određenu sumu novca. U Udruženju poljoprivrednika kažu da za sada neće biti protesta niti blokada puteva. I da će ona iz svojih stalnih budžetskih rezervi izdvojiti deo sredstava za direktnu pomoć zemljoradnicima. To je ono što se i očekivalo i što je dobar primjer da se nastavi, da to uradi i pokrajinska vlada i republička vlada, da se stvarno shvati ozbiljno, ako znamo da je to već učinjeno samim formiranjem komisije za utvrđivanje štete nastale od suše. Sutra počinje isplata prvog dela oktobarskih penzija za korisnike koji ih primaju putem tekućih računa. Poštari će penzije raznositi na kućne adrese od ponedeljka. Sa ovim čekom naši najstariji sugrađani dobit će i povišicu od 7,78%. Građani koji do sada nisu dobili akcije bilo iz kojeg preduzeća sljedeće godine, trebalo bi da ih dobiju besplatno. Predviđeno je i da se građanima omogući da deo akcija velikih javnih preduzeća kupi, čime bi preduzeća dobila novac za investicije. Ministar ekonomije i regionalnog razvoja Mlađan Dinkić najavio je da će sljedeće sedmice Vlada Srbije usvojiti predlog zakona o podeli besplatnih akcija velikih javnih preduzeća, koje bi trebalo da dobije, prema njegovim rečima, oko 4 miliona punoletnih građana Srbije, koji do sada nisu dobili akcije u privatizaciji drugih preduzeća. Pravo na besplatne akcije moći će da ostvare svi građani koji do 31. decembra ove godine napune 18 godina.
Ono što je posebna pogodnost za zaposlene u 6 firmi koje će biti privatizovane jeste da oni dobiju akcije, znači da im se ponude akcije koje će ići na prodaju u pola cene. Mislim da je to sasvim fair ponuda i mislim da je to sasvim fair ponuda u smislu svih onih ljudi koji do sada nisu dobili akcije. Prema dosadašnjem modelu bilo je predviđeno 15% akcija radnicima i penzionerima javnih preduzeća i 15% za građane. Pomenuti model je usvojen na osnovu zakona donetog 2001. godine, pa dopunjenog novembra prošle godine. Reprezentativni sindikat naftne industrije Srbije odbacio je najnoviji Dinkićev koncept o besplatnoj dodeli akcija državnih preduzeća građanima, jer je nepovoljan i za zaposlene u javnim preduzećima i za građane, jer će dobiti mnogo manje nego što sadašnje zakonske mogućnosti pružaju, piše današnji Blic. Po nama u sindikatu je logičnije da bude svaki onaj radnik koji je radio, koji ima određen radni staž povodom toga. Tako da ta cifra nije tačna koju imate 12.000 dinara. Priča je da ćete vi dobiti jedan papir na osnovu vašeg udela akcionara u tim pomenutim javnim preduzećima i da je kreće se negde oko 40-50 eura po godini staža. Sindikat velikih javnih preduzeća, okupljeni u Konfederaciji slobodnih sindikata, stupit će u štrajk zbog predviđenog načina podele besplatnih akcija velikih javnih preduzeća. Odluka o stupanju u štrajk doneta je na sastanku predstavnika sindikata velikih javnih preduzeća Telekoma Srbije, Pošte Srbije, Železnice Srbije, JAT Airwaysa, Aerodroma Nikola Tesla, Naftne industrije Srbije, Elektroprivrede Srbije i Galenike. Član izvršnog odbora Lige socijaldemokrata u Subotici Aleksandar Kerekeš danas je čestitao svim sugrađanima Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma. Uz parolu Smrt fašizmu, sloboda narodu izrazio je nadu da neće biti zaboravljeni nemili događaji iz prošlosti, jer oni lako mogu da se ponove. Ne sme biti dozvoljeno da se ikada više ponove neonacistički marševi, napadi na verske zajednice, šikaniranje političkih neistomišljenika i javni linč osoba drugačijeg seksualnog opredeljenja, kažu u Ligi socijaldemokratije. Ova partija će se i dalje boriti za propagiranje politike koja svima donosi ista prava i obaveze bez obzira na polnu, rasnu, versku i nacionalnu pripadnost. Sa fašizmom se ne razgovara, on se zabranjuje. On se primećuje i zabranjuje. On ne može da bude nešto kao NGO, znate, pa tu je negde pored nas. Pa eto, mi ćemo da budemo malo antifašisti, a oni će da budu fašisti, pa ćemo mi lepo da se igramo sa njima. Ne. To odmah satrati za tačno u korenu i kažemo to više ne postoji. Zabraniti sve te pokrete, ili kako se već nazivaju, i reći im slušajte, vi ne smete da postojite zbog ove generacije koja je sada. Istraživanja pokazuju da međuetnički odnosi među mladima u Vojvodini nisu toliko narušeni kako se to prikazuje u javnosti. Kod mladih ljudi nacionalna mržnja i netrpeljivost ipak nije uzela takvog maha kao što se to čini možda iz nekih vesti i incidenata koji se dešavaju na terenu, kazao je potpredsjednik vojvođanske vlade Tamaš Korhec. Predstavljajući rezultate istraživanja koje su u osnovnim i srednjim školama u Vojvodini sproveli Pokrajinski sekretarijat za nacionalne manjine i Pedagoški zavod Vojvodine. Prema njegovim rečima, istraživanje je pokazalo da među mladima postoje predrasude koje su pre svega posljedica slabog međusobnog poznavanja. Mladi ljudi veoma malo znaju jedni o drugima, o onima koji ne pripadaju njihovoj naciji, o njihovom jeziku, kulturi, istoriji. Cilj vojvođanskih vlasti je da rade na razbijanju predrasuda i na stvaranju atmosfere u kojoj će se različitost posmatrati kao velika prednost Vojvodine. Istraživanje o stanju međuetničkih odnosa među mladima u Vojvodini deo je projekta Afirmacija multikulturalizma i tolerancije u Vojvodini. Istraživanjem je bilo obuhvaćeno 4311 učenika drugih i četvrtih razreda 60 srednjih škola i osmih razreda 59 vojvođanskih osnovnih škola. U Subotici od dijabetesa pati više od 12.000 ljudi. Deca također se više oboljevaju, a 40-50% dijabetičara su gojazne osobe. Novembar je mjesec posvećen borbi protiv šećerne bolesti. Dijabetes nastaje usled nedostatka hormona, gušterača i insulina, a dijagnoza se potvrđuje pojavom šećera u mokraći i povećanim procentom šećera u krvi. U lečenju dijabetesa najznačajniju ulogu ima dijeta. Važna je raznovrsna ishrana, a jedan od znakova šećerne bolesti jeste i velika glad koju bolesnik osjeća.
Šećerna bolest je također sve rasprostranjenije u stanovništvu svih zemalja sveta. Dakle, ne samo u ekonomski razvijenim ili u samo ekonomski nerazvijenim zemljama, nego je ova bolest sve rasprostranjenija zbog sveukupnih i brzo nastalih promjena u načinu života stanovništva širom sveta. Te promjene koje na naše zdravlje utiču loše, ne samo na ispunjavanje dijabetesa, nego uopšte na naše zdravstveno stanje deluju veoma loše, to su neodgovarajuće navike u ishrani našoj. Plava fontana ni ove godine neće biti pretvorena u takozvani zimski kafić. Iako je još pre 3 godine raspisan konkurs za pokrivanje ovog objekta, do danas nije ništa urađeno kako bi se plava fontana u zimskom periodu pretvorila u prostor koji bi mladi mogli da koriste za okupljanje ili zabavu. Opština Subotica 2004. godine raspisala je konkurs za arhitektonsko-konstruktivno rešenje montažno-demontažne konstrukcije za zimsko natkrivanje plave fontane za ugostiteljske svrhe od 1. novembra do 31. marta. Realizacija pristiglih projekata ni ove zime neće biti ostvarena. Subotičani imaju podeljeno mišljenje o pokrivanju fontane, ali svi smatraju da bi bilo dobro i zimi iskoristiti ovaj prostor. Lepše je pokriveno i da bude u funkciji nego da bude onako zatrpana slamom, taj veter da nosi slamu, znači da bude u funkciji zimi da je pokriveno. Jedino ako opština ima pare za to. Ja mislim da ima drugi stvari što bi trebala da rešava umjesto ove fontane. Pa svakako ga treba pokriti, treba ga zaštititi. Pa sad ta ideja sa kafićem možda je interesantna. Možda je i tako zgodno za okupljanje uglavnom mladih. Pokrivanje plave fontane nije nikakav prioritet. Znači to možda jednom kad bude bilo vremena i novca, ali sada nebitno. Planovi direkcije za izgradnju opštine za ovu godinu, kada je fontana u pitanju, jesu da se fontana pokrije standardnim metodama, što znači da će se koristiti konstrukcija koja štiti od smrzavanja. Iz direkcije saznajemo da se čeka odluka gradskog veća o konstrukciji, ali je sigurno da će se sljedeće godine nešto promeniti. Ono što je u planovima za sljedeću godinu, što je moguće da bude realizovano ukoliko gradsko veće bude imalo smisla za to, to je da u već sljedeće godine objekat zaživi sa nekim dodatnim sadržajima tipa kafić, bašta i tako dalje, znači nekim sadržajima koji bi bili prateći uz zazimljavanje objekta. Konstrukcija koja je već godinama pokriva plavu fontanu teško da će izdržati i sljedeću zimu zbog trošenja materijala, pa prema tome mora zaživjeti neko novo rešenje. Da li će sljedeće godine fontanu pokrivati kafić ili zaštitna konstrukcija, u velikoj meri će zavisiti i od budžeta za sljedeću godinu. Sledi sportski blok koji je pripremila koleginica Danijela Pinter. U 4. kolu kvalifikacija prve vaterpolo lige, sutra na bazenu u Dudovoj šumi, igrači Spartaka igraju sa ekipom Beogradskog Partizana. Utakmica se igra od 19:00. Teško je ceniti ove kvalifikacije zašto se nalazimo u težoj grupi sa Partizanom i Vojvodinom. Prošle nedelje smo odigrali utakmicu sa Vojvodinom gdje smo izgubili 20:3, a Partizan je, kako i svi znamo, najjača liga, možemo reći, najjača ekipa i u Evropi, tako da je teško. Rukometašice Spartaka sutra u hali sportova od 19:00 igraju sa ekipom Orka Beograda u nastavku prve lige za rukometašice. Košarkašice Spartaka u nastavku prve lige ovog vikenda gostuju ekipi Kovina. Očekujemo navija, bez obzira i kad nema osnova za pobjedu, ja očekujem pobjedu. Ali treba imati u vidu zaista da je to mlad tim, da je neiskusan tim i da tek pred njim stoji budućnost, ali treba još puno rada. U nastavku prve lige u rukometu u nedjelju 11. novembra igrači Spartaka trebali bi da gostuju u Leskovcu. Ne zna se da li će biti odigrana utakmica, pošto je rukometni klub Spartak suspendovan ukoliko ne izmiri dugovanja prema nekadašnjem treneru Nikoli Jevremoviću.
I ovog vikenda očekuju nas uzbudljive utakmice 14. kola Srpske lige Grupa Vojvodina. Izdvajamo mečeve subotičkih predstavnika. Fudbaleri Spartaka sutra na gradskom stadionu dočekuju ekipu Radničkog iz Sombora. Utakmica se igra od 13:30. Fudbaleri Palića u nedelju pred svojim navijačima dočekuju ekipu Sloge iz Temerina. Fudbaleri Zlatibor Vode gostuju u Odžacima ekipi Tekstilca. A vreme će sutra biti promenljivo, kažu meteorolozi. Meteorolozi za sutra predviđaju pretežno oblačno, hladno i vetrovito vreme sa slabom kišom u poslepodnevnim časovima. Jutarnja temperatura iznosit će 2, a najviša dnevna 6 stepeni po Celzijusu. Biometeorološke prilike biće povoljne. Većina ljudi će se osjećati bolje, a tegobe od kojih su patili prethodnog dana biće manje izražene. Hronični bolesnici također bi trebalo da se osjećaju bolje. Još jednom gledamo najvažnije vesti. 11 subotičkih preduzetnika dobilo start-up kredite. Jedan od njih je i proizvođač betonskih kocki. Opština će proglasiti elementarnu štetu od suše. Poljoprivrednici odustali od blokada puteva. U Subotici više od 12.000 ljudi boluje od dijabetesa. Lekari preporučuju redovne kontrole i zdravu ishranu. Kako će ove zime izgledati plava fontana i da li će biti pretvorena u kafić, istražuje U-Eko. Bio je ovo infoblok. Ostanite dalje uz program U-Eko televizije.